Oružanih snaga Bosne i Hercegovine položila cvijeće uz odavanje vojnih počasti počasne jedinice Oružanih snaga. Job Arcerol Mitala. Udruženje antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Zeničko-Dobojskog kantona. Udruženje antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata grada Zenica. Grad Zenica. Gradski odbor stranke demokratske akcije grada Zenica. Gradski odbor socijaldemokratske partije grada Zenica. Savez za bolju budućnost Zenica. Udruženje 7. muslimanske viteške oslobodilačke brigade. Planinarsko društvo Željezara Zenica. Pozivam vas da učenjem Fatihe i na drugi način odamo počast šehidima i poginulim borcima odbrambeno-oslobodilačkog rata 1992. do 1995. godine. Pozor! Počasti! O, zdrav! Neka je rahmet pokoj duši i dužno poštovanje i sjećanje šehidima i poginulim borcima zeničkih jedinica i svih pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine kao i umrlim borcima nakon rata. Dame i gospodo, slijedi polaganje cvijeća na